U Bijeljinskoj osnovnoj školi Jovan Dučić proteklu godinu završili su uspješno. Namjera im je, kako kaže direktor Dejan Vuković, da poboljšaju kvalitet i uslove odvijanja nastave. Nada se da će u ovoj 2020. godini konačno biti realizovan projekat izgradnje fiskulturne sale, za što ova škola dobila donaciju od predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Ja kao direktor trudim se da unaprijedim nastavu. Naravno, mi smo počeli sa kabinetskom nastavom, želimo da poboljšamo uslove u kabinetima, a naravno najviše očekujemo u novoj godini realizaciju projekta izgradnje fiskulturne sale u Pučilama, u Patkovači, izvinite. Imam neke nagovještaje da je to već pri kraju, da su tenderi završeni i nadam se odmah lijepim danima i da ćemo početi sa realizacijom izgradnje fiskulturne sale, čemu će se obradovati najviše naša djeca. Učenici ove škole u prethodnom periodu postizali su uspješne rezultate na školskim takmičenjima. Povodom obilježavanja školske slave Svetog Save za roditelje, goste i nastavnike pripremili su bogat umjetnički program. U to se uvjerio i kum ovogodišnje slave koji im je obećao pomoć u narednom periodu. I moram da kažem da su učenici ove škole u prethodnom periodu postizali zaista rezultate vrijedne pažnje, da su i nastavnici, nastavno osoblje, ovo učenici posvećeni svom poslu i na visini svog zadatka. Ono što sam saznao u razgovoru sa njima i sa direktorom škole jeste da ova škola ima određene probleme oko rješavanja krova koji je prilično zastario, koji prokišnjava, i nadam se da ćemo to u narednom periodu, ja ulozi kuma i narodnog poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, uspjeti da otklonimo i da riješimo kako bi stvorili što bolje uslove za rad kako nastavnika, tako i učenika, kako bi ova djeca postizala što bolje rezultate. Inače, osnovnu školu Jovan Dučić u Bijeljini pohađa 1145 učenika.